Dobar dan, pratite Flash vijesti. Muslimanski vjernici širom svijeta danas obilježavaju prvi dan Kurban Bajrama, najvećeg i najznačajnijeg muslimanskog praznika. U džamijama i mešdžidima širom naše zemlje jutros je klanjan Bajram namaz. Centralna bajramska svečanost tradicionalno je održana u Gazi Husrev Begovoj džami u Sarajevu, gdje je bajramsku hudbu održao reis ulema islamske zajednice u našoj zemlji Husein Efendija Kavazović. Veliki broj vjernika ispunio je prostor u džami i oko nje, te izvan harema Gazi Husrev Begove džamije. I ovoga dana u kojem klanjamo Bajram namaz i prinosimo žrtvu kurbana, svjedočimo našu privrženost putu Ibrahima alejhisselam i njegovih sinova. To je velika vjerovjesnička loza koja vodi sve do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Reis ulema islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović danas je kao tradicionalno održao prijem u svojoj rezidenciji. Na čestitanje došli su brojni posjetioci, predstavnici diplomatskog kora, islamske zajednice u našoj zemlji, akademske zajednice te mnogi građani. Nakon tradicionalnog čestitanja gosti su počašćeni baklavom i kafom, a Reis ulema Kavazović djecu je počastio Bajram bankama. Kurban Bajram klanjan je u gradovima širom naše zemlje. Centralna bajramska manifestacija u Srebrenici održana je u Bijeloj džamiji. Bajram namaz u ovoj općini klanjao se u još 10 od 19 obnovljenih džamija. Kurban Bajram je prilika da mi, dakle muslimani, kada koljemo kurbane, dijelimo naše meso svojim prijateljima, komšijama. Dakle, na taj način to zbližava ljude, a isto tako i ljudima stvara, dakle, obavezu da razmisli bar jedan dan u godini da ima onih koji su gladni. Bajram, odnosno Bajrami, ovaj put Kurban Bajram su najveći muslimanski praznici koje mi imamo, koje uglavnom provodimo u zajedništvu, odnosno u prijateljstvu i druženju sa rodbinom i prijateljima. Evo vidite da je danas ovdje u našoj Bijeloj džamiji bilo skoro dva put više ljudi nego što u nju može da stane. To govori o tome da Srebrenčani koji žive ne samo u Srebrenici nego širom Bosne i Hercegovine i svijeta iskoriste priliku da baš na ovaj nama sveti dan dođu ovdje u Srebrenicu. Kurban Bajram je praznik ljubavi, solidarnosti i pomoći drugom čovjeku, istakle su danas vjernici nakon Bajram namaza u obnovljenoj Banja Lučkoj džamiji Ferhadiji. U prepunoj Ferhadiji bilo je i djece, mladih i starijih koji su prisustvovali Bajram namazu, koji je predvodio muftija Banja Lučki Osman Efendija Kozlić, apelujući na solidarnost, toleranciju i mir. Bog od vas traži da činite dobro i da se takmičite u činjenju dobra. To je današnja moja poruka muslimanima u smislu da činimo drugima dobro i želimo drugima dobro, ali ne na način na koji to mi želimo, nego onako kako to oni žele. Republička komisija za sprovođenje referenduma o danu RS-a objavila je danas u dnevnim novinama oglas u kojima poziva sve građane tog entiteta da se 25. septembra izjasne o danu RS-a. Republička komisija za sprovođenje referenduma obavještava sve građane Republike Srpske da će se u nedjelju 25. septembra na cijeloj teritoriji RS-a održati republički referendum sa referendumskim pitanjem. Da li podržavate da se 9. januar obilježava i slavi kao dan RS-a, stoji u oglasu. Podsjećamo, sjednica komisije trebala je biti održana danas u Banja Luci, ali je otkazana. Ruski inspektori od danas kreću u kontrolu domaćih pogona i proizvođača mesa, mesnih industrija i mljekara u našoj zemlji. Inspektori će u Bosni i Hercegovini boraviti 2 sedmice i obići 14 kompanija iz oba entiteta. Za danas su planirani sastanci inspektora iz Ruske federalne službe za veterinarstvo sa predstavnicima izvoznih objekata i sa direktorom Kancelarije za veterinarstvo u našoj zemlji. Kako je najavljeno, trebali bi obići neke granične prelaze kako bi provjerili kako funkcioniše prekogranični transport. Službenici Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine su na putnoj komunikaciji Bijeljina Brčko distrikt privremeno oduzeli veću količinu razne robe u vrijednosti od 80.000 maraka. Riječ je o trenerkama marke Nike, Adidas, Tommy Hilfiger, a oduzete su i jakne, torbe, parfemi, satovi. Ukupno je privremeno oduzeto 1924 komada razne robe. Protiv odgovornih osoba bit će podnesen zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka. Prema neslužbenim rezultatima koje je Državno izborno povjerenstvo objavilo nakon 100% obrađenih biračkih mjesta, HDZ je relativni pobjednik vanrednih parlamentarnih izbora sa osvojenih 6 izbornih jedinica te 2 glasa dijaspore, dok je Narodna koalicija predvođena SDP-om osvojila 4 izborne jedinice. HDZ kao stranka mora biti vjerodostojna i projicirati 4 temeljne poruke u hrvatskom društvu. Prva je politička stabilnost, a to znači stabilnost institucija.
Druga je pravna sigurnost. Treći je kvalitetan okvir za gospodarski rast i razvoj. I četvrti je socijalna pravednost i provedba kršćanskog načela solidarnosti. Zahvaljujem svima onima koji su izašli na izbore i glasali. Nažalost, jako mali broj ljudi, i to je trenutak da se zapitamo sami koliko smo za to odgovorni i koliko zbog nas samih nove izbore izlazi skoro 10% manje ljudi nego na zadnjim izborima. U Skoplju se jučer u 15 sati i 10 minuta osjetio jači zemljotres jačine 5,3 stepena Richterove skale, u kojem je povrijeđeno oko 100 ljudi. Građani glavnog makedonskog grada uglavnom su zadobili povrede dok su pokušali napustiti domove. Tamošnji mediji navode da su 3 osobe zadržane u bolnici, među kojima i žena koja je pala sa terase na prvom spratu. Epicentar ovog zemljotresa bio je 7 km istočno od Skoplja. U Bosni i Hercegovini će sutra preovladavati sunčano uz umjerenu naoblaku. U drugoj polovini dana u većini krajeva mogući su slabi lokalni pljuskovi. Vjetar slab sjeveroistočnog smjera. Najniža jutarnja temperatura između 10 i 16, na jugu zemlje od 17 do 20 stepeni. Najviša dnevna temperatura zraka između 25 i 31 stepen Celzijusa. Toliko u ovom pregledu vijesti. Hvala na pažnji i doviđenja.